Na današnji dan, 1931. godine, Beograd je dobio prvu modernu gradsku biblioteku. 80. rođendan biblioteke grada Beograda obeležila je svečanošću na kojoj su uručene i tradicionalne nagrade najboljem bibliotekaru i izdavaču. Tokom 80 godina Biblioteka grada Beograda imala je važnu misiju, unapređivala je oblast kulture u Srbiji, rekao je ministar kulture Nebojša Bradić. Prema njegovim rečima, savremene biblioteke su mesto susreta, učenja i dijaloga sa kulturnim nasleđem i pokretači kulture u društvu. Biblioteka grada Beograda i danas radi poštujući temelje koje je postavila Marija Ilić Agapova, njen osnivač i prvi bibliotekar, kazala je direktorka Jasmina Ninkov i najavila objavljivanje ilustrovane istorije biblioteke. To je danas jedan savremeni sistem sa 76 ogranaka u gradu, daje servis za 2 miliona ljudi, 2 miliona građana Beograda, ima 2 miliona knjiga, 300 zaposlenih, 143.000 korisnika, 2,5 miliona pozajmica godišnje i preko 3,5 hiljade programa. Savremen, modern sistem, to je inače prva kompjuterizovana biblioteka ikada u Srbiji, a danas najveća javna biblioteka i u Srbiji i na Balkanu. Nagrada Marija Ilić Agapova za najboljeg bibliotekara pripala je Biljani Kosanović, inicijatoru i kreatoru projekata Narodne biblioteke Srbije, kao što su Centar za digitalizaciju i elektronska čitaonica. Ja sebe smatram bibliotekarom, ali pre svega e-bibliotekarom. Dakle, i nisam ja jedina, ima nas još tu. Taj prefiks e njemu samo donosi mnogo više obaveza. Mora biti stalno dostupan, nezavisno od toga da li je noć, da li je praznik, da li je Nova godina. Nagrada Gligorije Vozarović za najboljeg izdavača u prethodnoj godini pripala je Laguni. Najčitanija knjiga stranog autora u 2010. je trilogija Milenijum Stigala Šona u izdanju Čarobne knjige. Povodom jubileja specijalno priznanje Kocka Biblioteke grada Beograda, umetnički rad Rajka Popivode pripalo je gradskim opštinama Stari grad i Zvezdara.